Policijski uviđaj u kladionici u Rajlovcu u kojoj je Enes Omeragić sinoć ubio dvojicu pripadnika oružanih snaga BiH nekoliko minuta prije ponoći izvršio samoubistvo završeni jutros. Na nogama su sve bezbjednosne agencije. U istočnom Sarajevu je Goran Andrić. Gorane, da li je data zvanična kvalifikacija ovog zločina? Je li riječ o terorističkom aktu? Cijeli slučaj, kako je zvanično potvrđeno, preuzelo je tužilaštvo BiH pod indicijom da je riječ o djelu terorizma. Iz SIPE je stigla potvrda da će upravo ova agencija preuzeti istragu s obzirom da sve prikupljene činjenice ukazuju da u ovom slučaju ima elemenata terorizma. U ovim trenucima u toku je konferencija za novinare u Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine, a u toku dana se očekuje i odbraćanje ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića. Dobili smo informaciju da će u popodnevnim časovima biti održana i vanredna sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Vlada Republike Srpske najoštrije je osudila teroristički akt koji se dogodio u Sarajevu. Vlada smatra da je to strašan teroristički napad i necivilizacijski čin ubijanja nedužnih ljudi. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske podiglo je stepen pripravnosti u koordinaciji sa svim bezbjednostnim agencijama i institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, napadač Enes Omeragić ubio je u kladionici dva vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Nedeljka Radića iz Nevesinja i Armina Salkića iz Viteza. Kako je to sve izgledalo sinoć, pogledajmo u prilogu Dragane Knežević. Sve je počelo sinoć oko 19:30 u ulici Safeta Zajke u Rajlovcu kada je napadač Enes Omeragić ušao u kladionicu, otvorio vatru iz automatskog oružja i ubio dvojicu pripadnika oružanih snaga BiH, Nedeljka Radića iz Nevesinja i Armina Salkića iz Viteza. Udaljavajući se sa mjesta događaja, Omeragić je, prema tvrdnjama svjedoka, uz povike Allahu Ekber pucao i na autobus gradskog saobraćaja, pri čemu su povrijeđena još tri lica. Uslijedila je policijska akcija, napadač lociran u kući u ulici Ibrahima Perviza u Sokolju. Sve je bilo blokirano, a Omeragić je izvršio samoubistvo. Osoba koja se sumnjiči da je izvršila krivično djelo, da je pucala u kladionici, večeras je negdje oko 22 sata i 10 minuta u kući u ulici Perviza, općina Novi Grad, izvršila samoubistvo, najvjerovatnije upotrebom eksplozivne naprave bombe. Stravičan zločin u Rajlovcu koji je počinio Omeragić, koji je prema pojedinim informacijama pripadao vehabijskom pokretu, na noge je digao sve bezbjednosne agencije u kojima je podignut stepen bezbjednosti. Hitno je zasjedao zajednički štab oružanih snaga BiH, a na svim lokacijama oružanih snaga preduzete su mjere bezbjednosti. Očekujemo određene, znači, da kažemo saznanja, da prikupimo sve informacije, da vidimo motivi koji su i od tužioca da vidimo da li je čin terorizma, da li će SIPA preuzmati ovaj slučaj ili će to sad na federalnom. Očigledno je da je motiv bio uniformisana lica i to je ono što da kažem, zabrinjava je u pucanju uniforme, može se reći pucanju državu. Ovo je sigurno jedan gnusan zločin. Ubijena su dvojica pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jedan je i povrijeđen. Dakle, radi se o jednom užasnom događaju. Noćas je održana i vanredna sjednica Savjeta ministara BiH kojoj su prisustvovali čelni ljudi policijskih agencija. Ovdje je u stvari suština poruke da zaista je u bilo kojoj državi svijeta, pa tako i u Bosni i Hercegovini, nedopustivo da bilo ko iz bilo kojih razloga može pucati u uniformisanoga ili policajca ili vojnika, jer su i policajci i vojnici u stvari predstavnici države Bosne i Hercegovine. Odmah nakon što se desilo ubistvo vojnika, čule su se ocjene da je riječ o terorističkom aktu, iako su pojedini zvaničnici čekali da svoju riječ kaže tužilaštvo. A iz tužilaštva BiH jutros informacija da preuzimaju istragu pod indicijom da je riječ o terorizmu. Da do sada prikupljene činjenice ukazuju da je riječ o terorističkom djelu, potvrđuju i ICP. Shodno uputama tužilaštva Bosne i Hercegovine, Državna agencija za istrage i zaštitu preuzela je istragu u ovom predmetu, budući da do sada prikupljene činjenice ukazuju da u konkretnom slučaju postoje određeni elementi krivičnog djela terorizam. Policijski službenici SIPE u saradnji sa drugim policijskim agencijama intenzivno poduzimaju potrebne mjere i radnje i svoje nadležnosti na rasvjetljavanju cijelog događaja. Napad i ubojstvo vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine kvalificirano je kao djelo terorizma, a daljom istragom bit će utvrđene sve okolnosti vezane za počinitelja ovog kaznenog djela, njegove eventualne pomagače kao i motiv.
I dok je sada u policijskim i tužilačkim rukama da do kraja rasvijetle sve okolnosti napada, stanovništvo Rajlovca u šoku. Šta nema tu, šta opisivanja, to je bilo stravičan slučaj, čovjek je uletio u jednoj sekundi, znači to se sve trefilo u jednoj sekundi. Dok je uletio s automatom, čuli smo rafale, ispod rafala smo pobjegli, spasili svoje glave. Dvojica, kad smo se vratili nazad, čuli smo da je dvojica vojnika stradalo. To je užas. Prvi, prvi... Pa prvi između nas je cijev je ušla, znači pored nas, znači vidio sam pušku, pogledao sam u čovjeka, vidio sam poznata faca, lik. Pa šta reći, evo ovo više, što mu kaže, ne može čovjek biti pametan, jer da kažeš, bilo šta da kažeš, ovo je više prešlo sve mjere, što mu kažu. Više informacija o napadu u Rajlovcu, koji je itekako uznemirio javnost, očekuje se tokom dana, a konferenciju za novinare zakazao je i ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić.